Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. U okviru inicijative Otvoreni Balkan u Palati Srbija održan je trilateralni sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa premijerom Albanije Edijem Ramom i zamenikom predsjednika vlade Severne Makedonije Nikolom Dimitrovim. Tom sastanku prethodio je razgovor zvaničnika sa predstavnicima kompanija iz Srbije, Albanije i Severne Makedonije, kao i razgovor sa predstavnicima Atlantskog saveta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas da je inicijativa Otvoreni Balkan u političkom smislu najbolji put za prevazilaženje problema u regionu. Jedna od 36 lokacija na kojoj će biti izgrađen savremen sistem navodnjavanja i brojnim gazdinstvima i poljoprivrednicima na taj način obezbeđen pristup vodi je i crpna stanica u izgradnji u Starim Banovcima. Ovo je prvi objekat koji se radi u koritu Dunava na vodi i biće izgrađen na platformi, ističu iz javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, koje je nosilac investicije. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović je prilikom obilaska podsjetio da je u prvoj fazi rekonstrukcije vodoprivrednog sistema završeno 11 projekata koji su finansirani iz nacionalnih sredstava i iz kredita Abu Dhabi fonda, u toku je 10, a u narednom periodu realizovano će biti još 14 projekata u Vojvodini. Vrednost svih radova na vodoprivrednom sistemu dostići će 60 miliona dolara od ukupne vrednosti od 100 miliona dolara. Obilasku crpne stanice Stari Banovci sa potisnim cevovodom prisustvovali su i Miroslav Dunjić, pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i zamjenica predsjednika opštine Stara Pazova Marina Savić. Radovi na izgradnji crpne stanice u Banovcima počeli su u oktobru prošle godine. Rok za njihov završetak je 600 radnih dana, a kada sistem bude završen, omogućiće navodnjavanje 33.000 hektara oranica. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine registrovan je 41 novozaraženi, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 587, saznaje radio televizija Stara Pazova. Epidemijski pokazatelji u Srbiji, osim broja preminulih, u blagom su padu. Ipak, epidemijska situacija u zemlji i dalje je teška, a sve više dece obolele od COVID-19. Prvi kontingent vakcina protiv koronavirusa kompanije Moderna stigao je u Srbiju. Direktor Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Srbiji Marijan Ivanuša podsjetio je da u više od 90% slučajeva vakcinisani nisu razvili teške oblike COVID-19, dok se u oko 60% slučajeva vakcinisani nisu zarazili delta sojem. Ističe da je zbog toga važna treća doza vakcine kako bi dodatno ojačao se imunitet. U subotu su Mitrovske zadušnice, zbog čega javno-komunalno preduzeće Čistoća neće obavljati sahrane tog dana, ali izuzetno u nedelju zbog velikog broja preminulih. Završeno je posljednje košenje trave u okviru redovnog održavanja koje radi javno-komunalno preduzeće Čistoća i odnosi se na gomilano smeće, od čega je najviše biljnih ostataka jer su i sami građani uređivali grobna mjesta i prostor oko njih intenzivnije prošle nedelje pred praznik Svi sveti i sada u susret Mitrovskim zadušnicama. U nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Čistoća je 11 grobalja na teritoriji opštine Stara Pazova. Zaposleni u ovom preduzeću će u subotu dežurati u svim mestima, a velike gužve obično budu u Novoj Pazovi i u Novim Banovcima, zbog čega je nekad problem za parkiranje. Humanitarne akcije za sedmogodišnju Teodoru Radojković, koja boluje od retke i vrlo teške vrste malignog tumora na moždanom stablu, organizuju se širom Staropazovačke opštine. Sinoćno izvođenje predstave amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove predstavlja još jedan vid prikupljanja novca za Teodorino lečenje, kada je od prodaje karata i priloga prikupljeno preko 113.000 dinara. Teodori su sredstva potrebna za lečenje, operaciju, specijalističke i kontrolne preglede, za dijagnostiku, medicinski potrošni materijal, suplemente, lekove za ortopedska pomagala, kao i za putne troškove i smeštaj. Teodora nema vremena. Pomozimo joj da lekarsku sobu zameni školskom klupom i igralištem. Pošaljite poruku sadržine 1139 na 3030 i pomozite Teodori.
Više od 15 učenika izdvojenog odeljenja osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume predstavilo se sinoć na muzičkom času održanom u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Na programu je bila široka lepeza kompozicija, klavir je preovladavao, premda su posetioci mogli da čuju i dve kompozicije na harmonici. Izdvojeno odeljenje broji 25 đaka pripremnog razreda, dok u svim klasama postoji preko 100 učenika škole koji gaje ljubav prema muzici. Naredno predstavljanje đaka, ali i profesora na instrumentima, organizovano će biti sredinom decembra na istom mestu. Sutra u periodu od 8 do 12 časova u Novoj Pazovi zbog planiranih elektromontažnih radova bez struje će biti potrošači u ulici Branka Ćopića, Neparna strana i u ulici Mihajla Pupina. Dušan Lajović završio je učešće na Mastersu u Parizu pošto ga je u drugom kolu savladao Aleksandar Zverev sa 6-3, 7-6. Novak Đoković prošao je u četvrtfinale Mastersa u Parizu pošto je Gael Monfils bio prinuđen da odustane od duela zbog povrede. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da večeras u toku noći i u petak u severnim, zapadnim, jugozapadnim i centralnim krajevima očekuju se obilne padavine i to od 30 do 50 mm za 24 sata. Sutra u većem delu zemlje oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, jutarnja temperatura od 8 do 13, a maksimalna dnevna od 10 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.